Dobro večer, poštovani gledalci. Budva je u društvu timova koji su zaši reprezentativci Zloković, Ivović, te Molina i Nikić. Slobodan Mačić. Nema Darka Brguljana koji nema pravo da igra u ovoj utakmici i na ovoj. A ovo je Španac Serhi Borel. A evo i Rumuna Danilović pored gola. Evo još jednom pokušaja Filipa Filipovića. Kašaš do Filipovića, ponovo Kašaš i sada gol Madaraš. 1-0 za Proreko. Iskorišćen igrač više. I dalje Petar Trbojević brani Tempesti. Prekršaj Filipovića, još 10 sekundi za napad. Damjan Danilović, gol 1-1. Da vidimo još jednom odličan udarac Damjana. Prva lična Pejakovića. Madaraš, Filipović. Kašaš. Pa jedan za Proreko. 2-1 za Proreko. Pogledajte tu preciznost Kašaša. Iznenada se odlučio. Petković prekršajem je zaustavio Benedek. Ivović ponovo Benedek. Suprotni ugao. Dva gola. Dva gola Proreko u posljednjih 40 sekundi. I to je sada već ubjedljivih 3-1 za Proreko. Tibor Benedek. On je najstariji u timu. Felugo. Filioli. Izuzetno snažan udarac ima Filioli, pokazuje to i sada. 4-1. Filioli, italijanski reprezentativac. Filioli, Benedek. Još 8 sekundi. Žaniti sada čuva Zlokovića. Benedek. Ponovo strilac. Pet jedan. Jedan od najvećih vatrića. Tempesti odbranio. Šutira Žanetić. Ponovo Tempesti. Inače, ovo je 48. izdanje. Filipović. Isključenje. Prekršaj nad Zlokovićem. I evo novog gola. Filipović. Šest jedan. Zadržavao je Molinu koji je želio da odgovori na ovu asistenciju i sada Peterac izvodi Filip Filipović, Šefik brani. Pasković. Stativa, stativa. Tičić. Petković izvukao i dobro gađao. Prvi gol Petkovića, konačno pogodak Budvana. Iskoristili su sedmog igrača više, četvrtu priliku sa igračem više u trećoj četvrtini i 6-2. Evo tog prekršaja Ivovića nad Vukčevićem. Dobro je Tičić proslijedio loptu na stranu gdje se izvukao Petković, vrlo li. Felugo. Filioli. Perone i onda Zloković. Prvi gol Borisa Zlokovića. Reko vodi 7-2. Perone prenos. Jokić.
Danilović. I gol. Gol Vjekoslava Paskovića. Istrajni su bili u ovom napadu, došla je lopta na livu stranu. Hrabri mači svoje igrače, želi da ih natjera da iskoriste cijelu utakmicu, da pruže što jači otpor. Danilović i proturi loptu u mrežu. Damjan Danilović, drugi gol, 7-4. Dva uzastopna gola igrača Budve. Nakon 3 minuta igre, Filipović, Madaraš, ponovo akcija kao i u prethodnoj situaciji kada su imali igrača više. Još jednom Perone, asistent ovoga puta za Nikića. Prekršaj Jokića na Zlokovića, mi onda Srauba, kakav gol Borisa Zlokovića. Kakav gol, za sada najljepši na ovom turniru. Drugi gol Borisa Zlokovića, 9-4 za Proreko, pogledajte tu Šraubu. Bilo očekivano lako za Proreko u ovom polufinalu, 9-4. 5 golova razlike, pobjeda Proreka u ovom drugom polufinalu. Veliki broj gledalaca prati ovaj završni turnir Evrolige. Proreko je pravda ulogu favorita, dobio je prvu četvrtinu 3-1. U drugoj je bilo 2-0 za italijansku ekipu, u trećoj 1-1, u četvrtoj 3-2. Budvani su dali sve od sebe.